Opremanje bebe prosečnu porodicu u Srbiji u samom startu staje oko 50.000 dinara. U ovaj iznos uračunat je krevetac, kozmetika, nosiljka, odelce za izlazak iz bolnice i sl. Ukoliko mladi roditelji imaju mogućnost da nešto od neophodne opreme pozajme, ova suma može da bude i nešto manja. U Kragujevcu Skupština grada pomaže mlade porodice koje su dobile prvo dete sa 11.000 dinara koji se isplaćuju jednokratno, a od 1. januara 2012. godine sve nezaposlene porodilje odlukom gradskog veća ostvaruju pravo na novčanu naknadu koja na osnovu nove odluke iznosi polovinu prosečne neto plate u Republici, odnosno 11.000 dinara. Kriterijumi su standardni kriterijumi, da su više od 3 godine na teritoriji grada Kragujevca, da imaju dokaz o matični izvod iz knjige rođenih, ali sve kriterijume mogu dobiti na šalterima opštinske službe, u suštini tamo i predaju svu dokumentaciju. Zakonom o finansiranju porodica sa decom, koji je donet 2002. godine, obezbeđen je roditeljski dodatak za sve porodilje sa 1, 2, 3 ili 4 deteta. Sve obrasce i potrebne informacije oko ostvarivanja prava na roditeljski dodatak u Kragujevcu roditelji mogu dobiti u opštinskoj kancelariji koja je smeštena u okviru ustanove za decu Nada Naumović. Roditeljski dodatak koji dodeljuje država za prvo dete iznosi nešto više od 36.000 dinara i isplaćuje se jednokratno. Za drugo, treće i četvrto dete dodatak se isplaćuje u 24 jednake rate za iznose od 142.000, 255.000 i 340.000 dinara.